klasična uloga tijela za sprečavanje korupcije javnog i privatnog sektora. Da li se ovaj cilj od ukupno 4 strateška cilja koji predviđa ovaj nacrt strategije korupcija kao jedna pojava koja se dešava ne samo kod nas, ne samo u našem okruženju, nego i svugdje negdje. I u Evropi i u mnogo razvijenijim zemljama i društvima nego što je to Bosna i Hercegovina. To sa jedne strane. Sa druge strane, svi ti uređeni sistemi imaju i mehanizme koji ukazuju i pokazuju put kako se boriti protiv korupcije. Upravo današnji seminar jeste prilika da se privatni sektor upozna o principima i načinu borbe protiv korupcije najprije u svojoj kući, u svom preduzeću i na takav način, takvom borbom, da doprinese opštoj borbi u Bosni i Hercegovini protiv korupcije. Ukoliko postoji korupcija, ona je prepoznata od strane međunarodnih partnera, jako teško se izlazi na tržište, jako teško se dobivaju poslovi, jako teško se održavaju poslovi koji su već zaključeni, i sve to na neki način otežava i smanjuje konkurentnost naših kompanija kako na domaćem, tako i na svjetskom tržištu. Kad govorimo o korupciji, javne nabavke su najprisutnije kada je u pitanju rizičnost korupcije i naravno da kada je u pitanju građevinski sektor i sve ono što imamo ovdje u Bosni i Hercegovini, dakle svi alati koje mi pripremamo kada su u pitanju antikoruptivna sredstva, bit će u značajnoj mjeri doprinos onome o čemu sam i govorio, a to su isto standardi od međunarodnih organizacija koji će u mnogo čemu poboljšati poslovanje i otkloniti sve te nedostatke koje u narednom periodu treba da i akademska zajednica i civilno društvo pa i vladine institucije primjene na dobrobit građana Bosne i Hercegovine i svih zakona i zakonitosti koji se dotiču upravo svega ovoga o čemu ste vi rekli, a to je da se otklone rizične grupe po pitanju određenih, da kažem, poslova, po pitanju javnih nabavki, po pitanju svega onoga što nosi privreda u cjelini kada je u pitanju Bosne i Hercegovine. Imamo povećan broj onih prijavitelja, da kažem, kada je u pitanju zaštita prijavitelja, međutim, još uvijek u nedovoljnoj mjeri po pitanju njihove zaštite, naravno da će agencije i u narednom periodu imati priliku i da na tu temu pričamo. Dakle, evo, želim samo da kažem da je to vrlo značajna oblast po međunarodnom zakonodavstvu, mnogo naprednija kad su u pitanju druge zemlje, ali mi ćemo u narednom periodu željeti da se taj nivo, da kažem, zaštiti prijavitelja i tekako obezbedi svi uslovi po pitanju njihovog prijavljivanja i da prosto ohrabrimo sve one koji misle u različitim segmentima, različitim oblastima da prijave određenu korupciju, da će nesmetano moći da to urade kako u agenciji, tako i u drugim oblicima institucija vlasti Bosne i Hercegovine.